Poštovani gledalci, ovo je kanal Televizije Istok, a vi pratite informativnu emisiju Infobloku. Započinjemo, kao i obično, pregledom najvažnijih događaja dana. Prema podacima Ministarstva zdravlja, 47 osoba je preminulo od posledica koronavirusa, dok je registrovano 5129 novih slučajeva zaraze. U Zdravstvenom centru Zaječar uručen je respirator za neinvazivnu ventilaciju pacijenata i to je donacija ambasade Izraela. Sednica Skupštine opštine Knjaževac, 10. po redu, na kojoj će, pored ostalog, biti usvojen i budžet za narednu godinu, bit će održana u petak 18. decembra. U ovom delu Srbije u petak umereno oblačno i maglovito, a u brdsko-planinskim predelima sunčano. Maksimalna temperatura i do 10. podeljka. Prema zvaničnim podacima, preminulo je 47 osoba od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 2529, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 17460 osoba, a registrovano je 5129 slučajeva zaraze. Na respiratorima su 353 pacijenta. Ukupno su 9499 osobe hospitalizovane, a u Srbiji od početka epidemije zvanično potvrđeno 287730 slučajeva infekcije. Procenat smrtnosti iznosi 0,88%. Na teritoriji grada Zaječara registrovano je još 35 novih COVID-19 slučajeva na osnovu 121 novoobrađenog PCR i antigenog uzorka. Od ovog broja 16 osoba je ženskog, a 19 muškog pola starosti od 13 do 87 godina života. Na infektivnom odeljenju smešten je 51 pacijent, na grudnom 49, dok je na odeljenju produženog lečenja Zdravstvenog centra Zaječar hospitalizovano 19 pacijenata. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timoku Zaječaru, od poslednjih informacija u Boru se od COVID-19 infekcije oporavilo 49 osoba, dok su zabeležena 34 nova slučaja virusa. Te je tako 753 ukupan broj aktivnih slučajeva virusne infekcije na teritoriji grada. Na COVID-odeljenjima opšte bolnice u Boru hospitalizovano je 103 bolesnika, od kojih 80 pozitivno na virus korona. Na čekanju je 50 rezultata prethodno uzetih briseva. Prema podacima Zdravstvenog centra Negotin, od 64 obrađena antigen i PCR testa, pozitivan nalaz je registrovan kod 27 osoba. Virus je potvrđen kod 15 osoba muškog pola starosne dobi od 26 do 73 godina i 12 osoba ženskog pola starosti od 23 do 79 godina života. Na COVID-odeljenjima Zdravstvenog centra Negotin trenutno se leči 57 pacijenata. U opštini Negotin ukupan broj aktivnih slučajeva je 639. Zdravstvenom centru Zaječar uručen je respirator za neinvazivnu ventilaciju pacijenata. Ovaj aparat je donacija ambasade Izraela, koju je Zaječar uspeo da dobije u saradnji sa NALED-om. Tim povodom je u gradskoj upravi u Zaječaru organizovana konferencija za medije. U ovoj borbi, koju već više od 9 meseci vodimo sa COVID-19 infekcijom, Zdravstveni centar Zaječar uspeo je da obezbedi sve što je neophodno za pružanje medicinske pomoći svima kojima je to potrebno. Međutim, svaka dodatna pomoć je dobrodošla i zato smo zadovoljni što smo uspeli da preko NALED-a dobijemo ovu donaciju u vidu respiratora za neinvazivnu ventilaciju pacijenata, rekao je gradonačelnik Zaječara Boško Ničić. Drago mi je što smo uspeli kao grad da preko NALED-a od ambasade Izraela dobijemo donaciju jednog aparata za neinvazivnu ventilaciju i da na taj način našem medicinskom centru koji ima, ja to moram da kažem, i potrudili su se da obezbede na vreme i dovoljno respiratora i svega što je potrebno u ovoj borbi koju vodimo već, evo, više od 9 meseci sa COVID infekcijom, zaista Zaječar bude opremljen onim što je potrebno za tu borbu. Međutim, ništa nije suvišno, posebno ovaj aparat koji ste imali prilike da vidite, koji je mali i koji može da se koristi, verovatno, o tome će više
direktor Miroslav govoriti, da se koristi i za transport pacijenata prilikom transporta u sanitetskim vozilima, jer dešava se po neki dan imamo da iz naših COVID odelenja moramo u veće zdravstvene ustanove da šaljemo pacijente, da ovo bude usput pomoć dok stignu do tih, kasnije će se verovatno koristiti na drugim odelenjima gde je to potrebno. Zdravstveni centar Zaječar ima 19 respiratora u funkciji, a od toga je 5 u upotrebi i koriste se za neinvazivnu ventilaciju. Direktor ove zdravstvene ustanove, dr. Miroslav Stojanović, ističe da aparat kakav su sada dobili, zdravstveni centar nije imao i on će u mnogome pomoći prilikom transporta pacijenata do drugih zdravstvenih centara. To je aparat za neinvazivnu ventilaciju pacijenata, ne za ove pacijente teške koje imamo mi, nego za ove neke slučajeve, ali taj aparat je neophodan i može da služi za decu od 5 kg telesne težine pa do starijeg uzrasta i najverovatnije ćemo taj aparat da dodelimo odelenju za neurologiju, kada se bude završila ova pandemija takozvana, i mislim da će tamo biti najpotrebniji kao pomoćno sredstvo, odnosno pomoć pri disanju kod ljudi koji imaju problema sa disanjem. Da vam kažem, takav aparat ovde nemamo u Zaječaru i vrlo nam je drago što smo dobili to. Imamo 19 respiratora u funkciji, trenutno je u upotrebi 5 respiratora, ali ne za intubirane pacijente, nego za takozvanu neinvazivnu ventilaciju, znači za podršku disanju pacijentima preko 15 litara kiseonika. Tako da mi spremni smo za sve, mali nam je problem kiseonik koji dobijamo dva puta dnevno, ujutru i kasno uveče stiže. I to nam je veliki problem, imamo ogromnu potrošnju kiseonika, znači od 115 pacijenata 90 su na kiseoniku. Na pitanje da li će u oči predstojećih praznika biti uvedene restriktivnije mere u gradu, gradonačelnik Zaječara i komandant štaba za vanredne situacije Boško Ničić kaže da lokalne samouprave nemaju ovlašćenja da mimo Republike donose nove mere. On ističe da ni organizovanog dočeka nove godine neće biti, kao što se odustalo i od drugih manifestacija u gradu. Lokalne samouprave ne mogu uvoditi, to je jasno, ni policijske časove, niti skraćivati radno vreme van onoga što odluči krizni štab republički, tako da ćemo mi pratimo ono što se dešava i to mi, mere koje sprovodimo, koje smo mi ovlašćeni, to su ono što radimo i dezinfekcija, to je u našoj nadležnosti i druge preventivne mere i neće biti ono što ja znam, mi nećemo organizovati nikakve dočeke. Ukrasili smo da ljudi se osjećaju prijatno na ulicama. Ukrasili smo grad, sredili smo, mi se krećemo po tom gradu, ako poštujemo mere, bar da imamo neki ambijent i utisak da je nova godina, da je Božić. Ali da pravimo od toga, u ovo vreme, preskočili smo gitarijadu koju smo održavali 53-4 godine, preskočit ćemo jednu novu godinu, nije strašno. Preskočit ćemo i neke događaje koje smo pre pravili, kao što je Božićni koncert, prijeme i tako dalje. Ničić je ovom prilikom apelovao i da se u susret predstojećem verskom prazniku Svetom Nikoli ljudi ponašaju odgovorno kako se ne bi desila situacija da se nakon obeležavanja slave drastično poveća broj zaraženih na teritoriji grada. U Zaječaru u oči 42. sednice gradskog parlamenta održana je još jedna sednica gradskog veća. Većnici su usvojili nacrt rešenja o davanju saglasnosti na izveštaje o proceni vrednosti imovine, obaveze i kapitala javnokomunalnog preduzeća Vodovod Zaječar na dan 30.6.2019. godine. Rešenje o davanju saglasnosti na odluku o izmeni osnovnog kapitala javnokomunalnog preduzeća Vodovod Zaječar, kao i odluku o izmeni odluke o osnivanju javnokomunalnog preduzeća Vodovod Zaječar.
vodovod Zaječar. Zeleno svetlo je dato i na nacrt odluke o određivanju pravaca pružanja državnih puteva prvog i drugog reda koji prolaze kroz naseljena mesta na teritoriji grada Zaječara, zatim na nacrt rešenja o imenovanju direktora ustanove za dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju u Zaječaru, kao i na predlog rešenja o obrazovanju i imenovanju komisije za podsticaje rađanja dece na teritoriji grada Zaječara. Na 90. sednici opštinskog veća u Negotinu razmatrano je 10 predloga odluka, rešenja i zaključaka. Većnici su jednoglasno usvojili predlog odluke o dopuni odluke o utvrđivanju autobuskih stajališta u linijskom prevozu na teritoriji opštine Negotin, donetog u cilju poboljšanja kvaliteta usluga linijskog prevoza. Nakon razmatranja utvrđeni su i predlozi rešenja o davanju saglasnosti na programe rada sa finansijskim planom Narodne biblioteke Dositej Novaković, Doma kulture Stevan Mokranjac, Istorijskog arhiva i Muzeja Krajine. Članovi veća su utvrdili i predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javnokomunalnog preduzeća Badnjevo o utvrđivanju cena komunalnih usluga, odvoženja smeća i drugih otpadaka u seoskim mesnim zajednicama. Ovim predlogom rešenja utvrđena je cena komunalnih usluga za fizička lica u seoskim mesnim zajednicama na teritoriji opštine Negotin po domaćinstvu za izvršenu uslugu odvoženja smeća i drugih otpadaka u iznosu od 350 dinara po domaćinstvu bez PDV-a. Na 90. sednici utvrđeni su i predlozi rešenja o izmeni rešenja o imenovanju članova školskih odbora Osnovne škole Vera Radosavljević u Negotinu i Osnovne škole Hajduk Veljko u Štubiku, kao i zaključak o izdavanju sredstava iz budžeta opštine Negotin u iznosu od 389.000 dinara za nagrade učenicima generacija, kao i za osvojeno prvo, drugo i treće mesto na republičkim takmičenjima, smotrama i konkursima u školskoj 2019. i 2020. godini. Sednica Skupštine opštine Knjaževac, 10. po redu, zakazana je za petak 18. decembara. Među najvažnijim tačkama koje će se u petak naći pred odbornicima jeste odluka o budžetu opštine Knjaževac za 2021. godinu sa kadrovskim planom za narednu godinu. Odbornici lokalnog parlamenta odlučivaće i o predlogu odluke o osnivanju slobodne zone u Knjaževcu. Na dnevnom redu biće izmena i dopuna odluke o lokalnim komunalnim taksama. Razmatraće se program izmena i dopuna poslovanja kao i program subvencionisanja Agencije za razvoj opštine Knjaževac za 2020. godinu. Pred odbornicima će se naći i predlog rešenja o imenovanju direktora Doma kulture. Odbornici će se izjasniti vezano za tri komisije. Biće reči o izmeni rešenja, obrazovanju komisije za koordinaciju inspekcijskog nadzora nad poslovima iz izvorne nadležnosti opštine Knjaževac, o predlogu rešenja o imenovanju izborne i drugostepene komisije za sprovođenje izbora u mesnim zajednicama. Zaječarska inicijativa je 3. novembra raspisala nove konkurse namenjene đačkim parlamentima i udruženjima građana. Cilj ovih programa je da se mladim ljudima ponudi dodatna mogućnost za demokratsko i građansko obrazovanje, kao i učešće mladih u demokratskom životu lokalne zajednice. S obzirom na trenutnu epidemiološku situaciju, a također i zbog novog načina prijavljivanja direktno putem sajta www.ziman.rs, odlučeno je da se konkurs produži do 15. januara sledeće godine. Za maksimalni iznos od 3.000 američkih dolara u okviru programa Zimanovo fond za mlade mogu da konkurišu registrovana udruženja građana, a pored opština Timočke krajine mogu da se prijave i udruženje iz Svrljiga, Aleksinca, Paraćina i Ćuprije. U okviru programa Mladi u pokretu parlamenti mogu da konkurišu za maksimalni iznos od 700 američkih dolara, dok će za program Školski izbori svi kandidati imati na raspolaganju jednake budžete za kampanje koje budu realizovali. Sve informacije o ovim programima dostupne su na internet stranici www.ziman.rs, a također prijavljivanje za ove programe obavlja se isključivo putem ovog sajta popunjavanjem online formulara.
Specijalna ponuda Bosch kućnih aparata u Tehnomedi. Ugradne rerne mašine za pranje i sušenje veša, usisivači za brzo i lako čišćenje. I sve to do 30 mesečnih rata bez kamate. Živite zdravo uz Bosch inovativna rešenja. Samo u Tehnomedi. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Tehnomedija.rs. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajde svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva. Telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458. I na samom kraju ove informativne emisije sledi i vremenska prognoza. Vremenska prognoza. U petak oblačno sa kišom biće na severu i severozapadu Evrope, a sneg se očekuje u oblasti Baltika. U ostalim predelima suvo. Najhladnije će biti na severu Rusije i Skandinavije sa temperaturom i do minus 10, a najtoplije na Mediteranu sa temperaturama do 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u petak sunčano ili uz visoku oblačnost, dok se u pojedinim predelima magla i niska oblačnost očekuju tokom celog dana. Maksimalna temperatura od 6 do 12 u oblasti Jadrana i na jugu poluostrva do 18 stepeni. U Srbiji u petak tmurno, maglovito i prohladno, dok se u brdsko-planinskim predelima očekuje sunčano, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni. U petak u ovom delu Srbije tmurno, maglovito i prohladno, dok se u brdsko-planinskim predelima očekuje sunčano vreme, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 0 do 4, maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. A evo kako vreme možemo očekivati narednih dana. Pratili ste Infoblog, poštovani gledalci. Hvala na pažnji. Budite sa nama i u ostalim terminima.